Zlatiborska oblast nalazi se u zapadnom delu Republike Srbije i prostire se na 6142 kvadratna kilometra i time čini najveću oblast u Srbiji. Ukupno, prema popisu iz 2011. godine, ima 284.929 stanovnika. Ovu oblast čine 10 lokalnih samouprava: opštine Bajina Bašta, Kosjerić, Požega, Čajetina, Arilje, Priboj, Nova Varoš, Prijepolje, Sjenica i grad Užice. U današnjoj epizodi odlazimo u najveći grad Zlatiborske oblasti. Posećujemo Užice, kraj poznat po prirodnim lepotama, izvrsnoj hrani i rakiji, i upoznajemo se sa administrativnim centrom ovog dela Srbije. Opština Užice nalazi se u zapadnoj Srbiji i predstavlja administrativni, privredni i kulturni centar, po površini najveće oblasti u Srbiji, Zlatiborske. Graniči se sa opštinama Bajina Bašta i Kosjerić na severu, Požega na istoku, Arilje i Čajetina na jugu, dok se na zapadu graniči sa bosansko-hercegovačkom opštinom Višegrad. Užice se nalazi u regiji koja predstavlja tromeđu između Republike Srbije, Crne Gore i Republike Srpske, i približno je podjednako udaljena od prestonica Srbije, Crne Gore i Bosne i Hercegovine. Užice je od Beograda udaljeno 200 km, od Podgorice 235, a od Sarajeva 190 km. Teritorija grada Užice leži u jugozapadnom delu Srbije, odnosno u centralnom delu Zlatiborske oblasti. Prostire se na 666 km kvadratnih površine, odnosno 0,77% teritorije Republike Srbije. Prostor Užičkog kraja odlikuje se jako složenim reljefom. On zahvata delove teritorije zapadne Srbije i leži u planinsko-kotlinskoj oblasti, pri čemu obuhvata delove Starovlaško-Raške Visije i Zapadnog Pomoravlja. Ovaj kraj je pretežno planinski, sa prosečnom nadmorskom visinom od oko 800 metara, koja se uvećava idući od istoka ka zapadu. Tri planine koje se nalaze na teritoriji Užičke opštine su Tara, Zlatibor i Jelova gora. Masiv planine Tara ograničen je na zapadu kanjonom reke Drine, dok mu se ogranci spuštaju ka Kremanskoj dolini i dolini reke Đetinje, oslanjajući se na ogranke Zlatibora. Područje planine Tare u širem smislu može se podeliti na tri predeone celine: Tara u užem smislu ili ravna Tara, Crni vrh i Zvijezda. Zlatibor je najpoznatija starovlaška planina. Najvećim delom izgrađen je od serpentina. U geografskom smislu to je talasasta visorava koja pripada dinarskim planinama. Prosečna nadmorska visina je oko 1000 metara, a najviši vrhovi su Tornik, Brijač i Čigota, čija nadmorska visina nadmašuje 1400 metara. Jelova gora spada u grupu Maljansko-Povlenskih planina u Dinarskom planinskom sistemu. Od Užica je udaljena 9 km u pravcu severoistoka. Ova zatalasana visoravan ima površinu od oko 20 km kvadratnih i leži na nadmorskoj visini od oko 850 metara. Iako Užički kraj u celini pripada Crnomorskom slivu, pravci pružanja planina nisu omogućili ni jednoj reci da se probije dužinom cele oblasti, pa su ovde izražena dva sliva. U istočnom delu oblasti najveći broj reka pripada slivu Golijske Moravice, odnosno slivu Zapadne Morave, dok manji, zapadni deo pripada slivu Drine. Među rekama koje skoro celim svojim tokom teku kroz ovaj kraj ističu se Golijska Moravica, Đetinja, Skrapež, Veliki Rzav, kao i druge manje reke. Đetinja je reka koja nastaje na obroncima planine Tare, nedaleko od sela Kremna, spajanjem četiri manjih rečnih tokova: Pratešine, Konjske reke, Užičkog potoka i Tomića potoka. U gornjem toku sve do Užica, Đetinja treče kroz atraktivnu klisuru, koja na pojedinim mestima ima i odlike kanjona. Ova reka protiče kroz Užice, a kod Požege, nakon što se pritoka Skrapež ulije u nju, spaja se sa Moravicom,
i čini Zapadnu Moravu. Zbog veće dužine Moravice, smatra se da je ona glavni krak Zapadne Morave. Na teritoriji opštine Užice, uslovi za život postojali su još u starijem kamenom dobu, paleolitu. Užice se prvi put pominje u dokumentu iz Dubrovačkog arhiva od 9. oktobra 1329. godine. Sredinom 14. veka, širom teritorijom Užičkog kraja, upravljao je Vojislav Vojinović, a vlast je nakon njegove smrti preuzeo Nikola Altomanović. Krajem 14. veka, vlast nad Užičkim krajem pripala je knezu Lazaru, da bi nakon pada srpske despotovine ceo kraj pao u turske ruke. Tokom 16. veka Užice je bilo sedište Nahije, a u toku 17. veka postaje važno zanatsko i kulturno sedište. Za vreme austro-turskih ratova krajem 17. i u 18. veku grad dobija na značaju kao velika vojna baza, da bi u vreme prvog srpskog ustanka postao i važno vojno-strategijsko mesto. Užička varoš oslobođena je od strane ustanika 1805. godine, ali je nakon sloma prvog srpskog ustanka 1813. godine ponovo palo po tursku vlast. Do konačnog oslobođenja došlo je znatno kasnije, 1862. godine. Užice je za vreme Prvog svetskog rata pretrpelo značajna razaranja. Period između dva svetska rata označen je kao period preporoda, u kome se grad s jedne strane oporavljao od ratnih razaranja, a sa druge strane privredno jačao, kroz razvoj industrije. Tokom nemačke okupacije za vreme Drugog svetskog rata 1941. godine, Užice je bilo privremeno oslobođeno od strane partizana. U periodu od 24. septembra do 29. novembra stvorena je takozvana Užička republika, koja je zahvatala teritoriju zapadne Srbije i Šumadije. Po završetku rata, Užice je preimenovano u Titovo Užice, zajedno sa još 7 gradova širom bivše Jugoslavije. Posle raspada SFRJ 1992. godine, gubi pridev Titov iz naziva. Tokom 18. i 19. veka, Užički kraj naselilo je stanovništvo iz Hercegovine i Crne Gore. Većina današnjih Užičana potiče od tih doseljenika, takozvanih era, koji su se u Srbiji brzo prepoznali osobenim govorom i svojim specifičnim erskim duhom. Prema poslednjem održanom popisu, Užička opština brojala je 78.040 stanovnika. U Užicu, prema etničkoj pripadnosti, najviše ima Srba, 76.089, odnosno 97,5%. Posle Srba najbrojniji su Crnogorci, kojih ima 0,18, i oni koji sebe smatraju Jugoslovenima, sa 0,10%. Veroispovest prati etničku strukturu, tako da pravoslavaca ima čak 96,10%. Sledeći su ateisti sa 0,44%, i katolici sa 0,16%. U opštini postoji 41 naseljeno mesto. Najveće naselje je svakako grad Užice sa 59.747 stanovnika, a iza njega dva najveća naselja su Sevojno sa 7.101 stanovnikom i Drijetanj sa 1.316 stanovnika. Najmanje naselje opštine je selo Panja sa svega 84 stanovnika. Grad Užice, kao i celokupni Užički kraj, imaju veoma zanimljivu turističku ponudu. U samom gradu nalaze se objekti i lokaliteti, kao što su Stari grad, Jokanovića kuća, Narodni muzej, Gradski trg, spomen kompleks Kadinjača i mnogi drugi. U okolini najposećeniji su nacionalni park i planina Tara, Mokra gora sa Šarganskom osmicom, Potpećka pećina i Jelova gora. Najpopularnije manifestacije koje se održavaju u ovom gradu su Park Fest, Žestival, takmičenje u skokovima sa starog železničkog mosta, Licidersko srce i mnogi drugi. Među najpoznatijim ličnostima koje su rođene u ovoj opštini izdvajaju se srednjevekovni srpski velikaš Nikola Altomanović, predsednik vlade Kneževine Srbije Ljubomir Kaljević, pisac Milutin Uskoković, slikar i vajar Mihajlo Milovanović, prorok Mitar Tarabić, narodni heroj Slobodan Penezić Krcun, reditelj Slobodan Šuljagić, pevač Oliver Mandić, bivši fudbaler Nemanja Vidić
glumac Ivan Bosičić, kao i mnogi drugi. Nadam se da vam se svidio današnji video. Za još sličnog sadržaja, pritisnite dugme subscribe i posjetite naš kanal. Veliki pozdrav, do sljedećeg gledanja!